Miladinović, kapitan ekipe u ovoj godini je jedan od najboljih golmana svih vremena od malog fudbala u Hercegovini, Romović Soknić. Tako je. Eto ga, eto ga Gojko. Tako je. Evo se! Košarac je minus u 19. Ne jasno je ovdje u kraju jednoga. Strijelac je broj 4. Košarac minus je. Utakmica je završena, rezultat